Opština Lapovo u godini koja je za nama beleži nove uspehe i očekivane ishode koji jesu direktna veza odgovornosti opštinskog rukovodstva sa jedne strane i poverenja naših sugrađana sa druge strane. Jasno definisanom ekonomskom, privrednom, infrastrukturnom, kulturno-turističkom i obrazovnom politikom pružili smo i pružamo mogućnost za podjednak rast i razvoj svakog pojedinca u svim sferama života i rada. Kapitalna investicija svakog zdravog društva, kako mi sami težimo, svakako su deca. Upravo u njihovo ime i zarad njihove budućnosti opština Lapovo iz godine u godinu stvara nove perspektive i uslove kakvi dolikuju odgoju mladih sa iskrenom željom da kod njih razvijemo ne samo osjećaj pripadnosti zavičaju, već da ukorenimo onaj sistem vrednosti na kojima vekovima srpsko nacionalno biće stasava. Započeta je izgradnja novog vatrogasnog doma u Lapovu, investicija je vredna oko 50 miliona dinara. Objekat će značajno poboljšati brzinu i efikasnost reagovanja vatrogasne jedinice, doprinoseći bezbednosti građana. Radovi su započeli krajem oktobra 2024. a završetak je planiran za septembar ove godine. Javno-komunalno preduzeće Morava je tokom 2024. godine vršilo radove na uređenju više kilometara poljskih puteva. Takođe, radili smo i na uređenju ulica i pešačkih staza, zatim na izradi horizontalne i vertikalne signalizacije, uređenju potoka, ali i drugih javnih površina. Sa posebnim ponosom ističemo implementaciju generalnog projekta sakupljanja, odvođenja i prečišćavanja otpadnih voda, kao i generalni projekat sakupljanja i odvođenja atmosferskih voda, odbrane od poplava i sve to u skladu sa postavljenim smernicama Ministarstva zaštite životne sredine, koje će izraditi ostatak projektno-tehničke dokumentacije za izvođenje svih radova. Završene su i probne bušotine za buduće izvorište Garevine 2 na parcelama koje su sada u fazi otkupa, kako bi se nastavila izrada projektno-tehničke dokumentacije za povezivanje na sistem vodosnabdevanja, a sve u cilju poboljšanja kvaliteta vode u našoj opštini. U okviru obnove hrama Svete Petke gradi se nova palionica sveća vredna do 50.000 evra. Ovaj projekat poboljšaće uslove za vernike i doprineti dostojanstvu svetog mesta. Poslednjih godina hram je značajno unapređen kroz freskopis, rekonstrukciju porte, obnovu sala i uvođenje podnog grejanja. Karađorđeva ulica, poznati Carigradski drum, predstavlja jednu od najvažnijih saobraćajnica u Lapovu, povezujući opštinu sa ključnim putnim pravcima. Kao deo državnog puta drugog reda, ova ulica prolazi paralelno sa autoputem Beograd-Niš E75, što je čini veoma prometnom. Rekonstrukcija ove saobraćajnice obuhvatila je proširenje puta u dužini od 8,6 km, kao i izgradnju i obnovu pešačke staze u dužini od 7,1 km, koja prolazi kroz naseljeni deo opštine. Ovaj projekat značajno je unapredio saobraćajnu bezbednost, posebno za učenike osnovne i srednje škole koji svakodnevno koriste ovu stazu. Izgradnjom moderne pešačke zone, Lapovo je dobilo funkcionalniji i bezbedniji prostor za sve građane, omogućujući im nesmetano kretanje i uživanje u svom gradu, baš kao u većim urbanim sredinama. Nekadašnja zgrada 1. maja dobila je novog investitora, a na ovoj lokaciji biće otvorena kompanija koja se bavi osiguranjem za američko tržište. Ovaj projekat donosi nova radna mesta i konkurentne plate, što predstavlja značajan podsticaj za lokalnu privredu i zapošljavanje u Lapovu. Prostor u okviru opštinske uprave trenutno se adaptira za potrebe Kancelarije za mlade. Ulaganje od 3 miliona dinara omogućit će potpuno renoviranje i opremanje savremenom IT tehnologijom. Ova kancelarija će mladima pružiti mesto za rad, edukaciju i organizovanje različitih aktivnosti. U toku je adaptacija novog prostora Centra za socijalni rad na adresi Kralja Petra I, broj 2. Prostor će biti u prizemlju, obezbeđujući lakši pristup osobama sa invaliditetom. Radovi u vrednosti od oko 2 miliona dinara obezbedit će bolje uslove za korisnike usluga i radnike odeljenja Centra za socijalni rad Šumadija. Ministarstvo za brigu o selu i rukovodstvo opštine Lapovo prepoznali su potrebu građana Lapova za nabavkom minibusa. Uz 7 miliona bespovratnih sredstava od strane ministarstva, opština je sufinansirala oko 3 miliona dinara, te je od januara novi član, pre svega sportske porodice u Lapovu, postao Volkswagen minibus.
Pored sportskih udruženja, koja će imati prioritet u korišćenju, minibus će koristiti kako druga udruženja, tako i ostale javne ustanove u našem mestu. Biblioteke u današnjem svetu nisu samo ustanove u kojima možemo pronaći potrebnu monografsku, serijsku i neknjižnu građu i najlakše pristupiti različitim informacijama. Biblioteke su oprobano mesto sa dobrom reputacijom na kojem je moguća kvalitetna socijalna interakcija, ali i integracija svih starosnih kategorija, a naročito dece i mladih. U Opštinskoj biblioteci Slovo u Lapovu dugogodišnja praksa je konkretno pokazala da su interaktivne radionice za najmlađu populaciju, bez obzira na temu, siguran put ka prihvatanju biblioteke, njenih fondova, kadrova, prednosti i raznolikih mogućnosti u čitavoj lokalnoj zajednici, a njih u opštini Lapovo itekako ima. Osim radionica, biblioteka je za decu i mlade organizovala književne susrete, predstavljanje knjiga, izložbe i opštinsku smotru o recitovanju pesniče naroda mog. Već su tradicionalne manifestacije zimovanja u biblioteci i letovanja u biblioteci koje traju u toku zimskog i letnjeg raspusta, kao i program za decu i mlade povodom Svetskog dana poezije, Svetskog dana knjige za decu, Dana biblioteke i Dečje nedelje. Od 2024. u Srbiji je ustanovljena i Noć biblioteke, kojoj se priključila i Opštinska biblioteka Slovo i pozvala učenike starijih razreda Osnovne škole Svetozar Marković i Srednje škole Lapovo da uzmu učešće. Lapovačka biblioteka je u protekloj godini, negujući kulturu sećanja, organizovala 2 predavanja u Lapovačkoj osnovnoj školi i Lapovačkoj srednjoj školi u saradnji sa Muzejom žrtava genocida iz Beograda i pružila podršku u svim programima koji su na lapovačkim trgovima organizovale prosvetne ustanove za decu, mlade i građanstvo. Na osnovu konkursa za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje mera populacione politike jedinica lokalne samouprave, Ministarstva zaduženog za demografiju i populacionu politiku, Domu zdravlja Lapovo je dodeljena medicinska oprema i to dijagnostički ultrazvučni aparat sa pripadajućim sondama, CTG kardiograf sa monitorom, digitalna vaga sa visinometrom, 12-kanalni EKG aparat i pulsni oksimetar. Projekat digitalizacije zdravstvenog sistema Republike Srbije je značajan projekat za čitavu državu i zdravstveni sistem. Bez pomoći opštine Lapovo, Dom zdravlja ne bi mogao da realizuje različite aktivnosti iz ovog projekta, jer je opština Lapovo finansirala kupovinu softvera, Helijan, zatim kupovinu servera i računara koji su neophodni u svakodnevnom radu naših zaposlenih. Nakon završene kompletne rekonstrukcije Doma zdravlja, obratili smo se Ministarstvu zdravlja i opštini Lapovo za pomoć u vezi nabavke opreme za centralnu klimatizaciju naše zdravstvene ustanove. Ova inicijativa je prepoznata kao neophodan uslov da pacijenti i zaposleni imaju adekvatne uslove prilikom boravka i rada u našoj zdravstvenoj ustanovi. Zahvaljujući novčanim sredstvima Ministarstva zdravlja i opštine Lapovo sproveden je postupak za nabavku i ugradnju centralne klime. Centar za kulturu Stefan Nemanja u 2024. godini nastavlja da bude ključna tačka okupljanja i razvoja lokalne zajednice. Aktivno povezuje mlade kroz raznovrsne projekte i programe sa posebnim fokusom na obrazovanje i kreativnost. Kroz organizovanje manifestacije, radionice i kulturnih događaja mladima se pružaju prilike da se izraze, edukuju i sarađuju, čime centar postaje nezaobilazni faktor u jačanju zajednice i izgradnji budućnosti mladih ljudi. 2024. godinu obeležila je likovna sekcija Biljana Art. Priznata slikarka Biljana Videnović na poziv direktora pristala je da podučava decu i svoje umeće zajedno sa njima prenosi na platno. Iz meseca u mesec interesovanje je sve veće i dolazi do tih razmera da će biti neophodne 2 grupe kako bi svi mogli da uživaju i upijaju Biljanin talenat. Teme slikanja su svake nedelje različite, a po potrebi Biljana menja i tehniku slikanja. U 2024. godini po prvi put oformila se amatersko pozorišna trupa pod nazivom Teatar Stefan Nemanja, koji je okupio amatere koji žele da se oprobaju na pozorišnoj sceni. Prva predstava je pri kraju, a cilj je obogaćivanje kulture, druženje kao i gostovanje u različitim mestima u Srbiji. Opština Lapovo kontinuirano ulaže u mlade, stvarajući bolje uslove za njihovo obrazovanje, zapošljavanje i bezbednost. Kao deo inicijative Moja prva plata, mladima omogućavamo sticanje prvog radnog iskustva, razvijanje radnih navika i lakšu pripremu za tržište rada. Ovo je značajan korak ka njihovoj profesionalnoj samostalnosti i zapošljavanju. Takođe, veliki značaj pridajemo edukaciji.
Redovno organizujemo programe o bezbednosti u saobraćaju za sve uzraste od predškolaca do srednjoškolaca kako bismo ih naučili odgovornom ponašanju i zaštitili u svakodnevnom životu. Prošle školske godine Osnovna škola Svetozar Marković konkurisala je za podsticajna sredstva koje dodeljuje Ministarstvo prosvete i dobila 2.200.000 dinara za opremanje školsko-sportske hale. Od tog novca kupljeni su sportski rekviziti, lopte, grede, strunjače, švedski sto, razboj, kozlić, vratilo, a opremljene su i kancelarije novim nameštajem. Kabinet za muzičku kulturu zablistao u novom svetlu jer je kupljeno najsavremenije ozvučenje, čime je olakšan rad školskog hora koji na svim značajnim događajima predstavlja školu. Školska trpezarija i učionice opremljene su trakasnim zavesama koje ne samo da štite od sunca, već i poboljšavaju multimedijalnu nastavu. Škola je bila domaćin mnogih sportskih takmičenja kao što su prvi turnir Lige Srbije za košarkaše sa invaliditetom, državno prvenstvo Srbije u karateu, regionalna olimpijada za učesnike trećeg doba, trke mira, takmičenje 3x3 i mnogih drugih, koji su u naše mesto privukli veliki broj posetilaca iz čitave zemlje i inostranstva. U hali se održavaju časovi besplatne školice sporta za decu uzrasta od 6 do 10 godina, odigravaju se prvenstvene utakmice rukometnog, košarkaškog i futsal tima iz našeg mesta. Postoje mnoge sportske sekcije koje pomažu razvoju psihofizičko-motoričkih sposobnosti dece. Gimnastika, karate, fudbal, odbojka, košarka, rukomet, stoni tenis. U školi uspešno rade mnoge sekcije i vannastavne aktivnosti: dramska, ekološka, recitatorska, literarna, likovna, veliki hor, čitalački klub, učenički parlament, vršnjački tim, dečiji savez, a najbolji učenici su postigli zapažene rezultate na regionalnim i republičkim takmičenjima. Škola se ističe i po veoma uspešnoj saradnji sa svim institucijama i udruženjima u lokalnoj samoupravi. Preduzetnički duh se razvija kroz humanitarne aktivnosti na novogodišnjim i uskršnjim bazarima, a novac prikupljen tom prilikom uplaćuje se u humanitarne svrhe. Osnovna škola je stub znanja, pokretač mnogih aktivnosti i saradnje na svim poljima. Uspeh njenih učenika je ogledalo porodice, škole i mesta. Nastavit će se u budućnosti sa svim aktivnostima koje na najbolji način predstavljaju kako našu školu, tako i Lapovo. Srednja škola je fabrika dobrih snova, koje deca ostvaruju uz veliku i nesebičnu podršku nastavnika, institucija i udruženja koja sarađuju sa nama. Dobre škole prepoznaju se po sjajnim postignućima učenika, po originalnosti, atraktivnosti, hrabrosti i entuzijazmu. Pored nastavnih aktivnosti i uključivanja učenika u vannastavne aktivnosti u školi, projekte, društvene aktivnosti škole, značajno je kao prilika da kroz iskustvo učenik spozna sebe i svoje mogućnosti, razvije veštine saradnje i komunikacije i oproba se u različitim oblastima. Za sve to neophodna je podrška mladima. Vannastavne aktivnosti učenika su ogledalo škole, prva slika prepoznavanja vrednosti i dostignuća, koja o kvalitetu ustanove govori mnogo više od zidova same škole. Srednja škola u Lapovu je riznica kvalitetnih mladih ljudi koji su uvek spremni za nove izazove, rad, saradnju i edukaciju. Kroz pregršt radionica, edukacija, seminara za mlade, srednja škola je ponos Lapova. U vrtić je nedavno stigla savremena IKT oprema koju je Ministarstvo prosvete obezbedilo kroz projekat Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje. Laptop, web kamera, video projektor i multifunkcijski uređaj biće korišćeni za unapređenje vaspitno-obrazovnog rada. Opština nastavlja da podržava roditelje kroz subvencije vrtića, dok ekonomska cena celodnevnog boravka iznosi 24.892 dinara, roditelji plaćaju samo 4.980 dinara. Za pripremni preškolski program cena je dodatno umanjena, pa roditelji izdvajaju 4.230 dinara mesečno. Ulaganjem u obrazovanje i podrškom porodicama, Lapovo gradi sigurnu budućnost za svoje najmlađe. Udruženje za osobe sa invaliditetom Zora osnovano je 6. juna 2013. godine u Lapovu. Osobe sa invaliditetom nemaju posebne potrebe. Samo svoje potrebe ostvaruju na drugačiji način. Udruženje je osnovano sa tim ciljem da bude od pomoći osobama sa invaliditetom. Meštani Lapova, ljudi dobre volje, svoju empatiju su pretočili u ispruženu ruku podrške koju su bezrezervno ponudili osobama sa invaliditetom. Udruženje Zora se neprestano bori da svojim članovima učini život kvalitetnijim i sadržajnijim.
uz podršku opštine Lapovo, iz čijeg budžeta se udruženje u najvećoj meri finansira, i plemenitih pojedinaca u prostorijama Zore u ulici Kralja Petra I u Lapovu, volonteri kroz organizovanje raznovrsnih radionica neguju ljubav i afinitete svakog člana prema nekoj aktivnosti, najviše pažnje posvećujući mladima. Članovi udruženja su i u 2024. obeležili Dan osoba sa invaliditetom, posetili su slična udruženja u okolini, razmenjujući iskustva o dobroj praksi kao i neke od srpskih manastira. Pridružili su se svakoj humanitarnoj akciji kao i mnogim sportskim i kulturnim dešavanjima koja su organizovana u Lapovu. Postojanje udruženja Zora je od velikog značaja za zajednicu. Vrata ovog udruženja su otvorena za sve ljude dobrog srca. Opština prepoznaje vrednost znanja i truda i svake godine dodeljuje stipendije najboljim studentima. Ovim programom podstičemo akademsku izvrsnost i ohrabrujemo mlade da se usavršavaju i grade uspešne karijere. Kontinuiranim ulaganjem u obrazovanje, zapošljavanje i bezbednost mladih, Lapovo pokazuje da brine o svojoj budućnosti, stvarajući okruženje u kome mladi mogu da napreduju i ostanu u svom mestu.